Marketing služba Tuzlanke danas je na preskonferenciji predstavila niz aktivnosti u povodu 8. marta. To je tek jedna u nizu akcija kojima se unapređuje, odnosno dodatno potvrđuje prepoznatljiva ponuda. U proteklom nekom periodu mi organizujemo razna dešavanja, evente u rodnoj kući Tuzlanka. Želimo da svi naši posjetitelji budu još više zadovoljni i da im naravno pružimo što više noviteta. Posjetioci su danas mogli biti dio prezentacije kuharskog umijeća Nihada Mameleđije, uzeti učešće na druženju apsolvenata medicinskog fakulteta koji su ženama dijelili savjete o brizi ženskog zdravlja, uživati u bojama sajma cvijeća, pogledati izradu posebnih čestitki za dan žena u igraonici, a izdvajamo posebnu aktivnost, donacija 1000 konvertibilnih maraka Tuzlanke udruženju Viva žene, realizovane u sali za konferencije. Ja bih na prvo mjesto da se zahvalim vama, odnosno Omegi i menadžmentu Omege za ovu vrijednu donaciju, jer nama kao udruženju koje u okviru svoga rada ima sigurnu kuću za žrtve nasilja u porodici, ovo mnogo znači. U svakom slučaju ćemo iskoristiti ali i kupiti one stvari koje stvari uređaje koji nam je najpotrebniji za naše korisnice. Pored svega, u povodu Dana žena 7. i 8. marta organizovani su posebni popusti širokog spektra u brojnim trgovinskim prostorima robne kuće Tuzlanka.